Od posljedica koronavirusa dvoje pacijenata iz Gornjeg Milanovca preminulo je tokom prethodnog dana u Kragujevačkom kliničkom centru. Reč je o jednom muškarcu i jednoj ženi koji su bili priključeni na respiratore. Jedno od njih je bilo 41. godište, drugo lice je bilo 64. godište. Oba lica su bila sa težom kliničkom slikom i nalazila su se na respiratoru u kliničkom centru u Kragujevcu. Trenutno mi imamo još tri lica koja se nalaze u kliničkom centru u Kragujevcu, ali su značajno stabilnijeg opšteg stanja i kliničke slike koja ne zahteva angažovanje, da kažem, u smislu uključivanja na respirator. Njihovo stanje se prati i nadamo se da će to završiti se onako kako svi želimo i priželjkujemo. Ukupan broj preminulih sa teritorije Gornjeg Milanovca od posljedica COVID-19 do danas je 4, a 8 je izlečeno. Tri lica nalaze se u hali u Atenici i jedno lice upućeno na infektivnu kliniku u Beograd. U opštoj bolnici trenutno se nalazi 16 lica. U toku jučerašnjeg dana u prijemnoj ambulanti Doma zdravlja bilo je 13 pregleda. Određeno je 7 laboratorija i 7 RTG-ova i uzeto je 7 briseva. Od tih 7 briseva, 5 lica su lica sa poznatih lista kontakata sa kojima svakodnevno naši lekari komuniciraju i brisevi su uzeti zbog nekog ispoljavanja određenih simptoma koji ukazuju na prisustvo infekcije ovim virusom. Tako da dobro je što se krećemo u toj listi kontakata. Testova i zaštitne opreme ističe Čivović ima dovoljno. Od 11 testiranih uzoraka svi su negativni na koronavirus. U protekla 24 časa zabeležena su dva kršenja mere zabrane kretanja. Mi smo proteklim danima počeli da ublažavamo mere, ali ono što svi naši sugrađani treba da znaju jeste da treba da se čuvamo i dalje, da je najbitnija socijalna distanca, da je takođe bitno da nosimo, kada smo u komunikaciji sa ljudima, sa drugim osobama, da nosimo zaštitnu opremu, masku, rukavice, jer to je ono što nas najpre može zaštititi od obolevanja od ovog virusa. Iz opštinskog štaba za vanredne situacije još jednom apeluju na sugrađane da se pridržavaju mera koje je propisala vlada Republike Srbije.